29. marta objavljen je javni poziv građanima za prijavu štete usled poplava koje su se dogodile 2016. godine. Prijava štete obavlja se na pisarnici gradske opštine Obrenovac. Zapravo je reč o pozivu za prijavu štete svih građana koji su pretrpeli štetu od poplave u toku ove godine, odnosno u martu 2016. Svi koji su imali štetu na poljoprivrednim površinama ili stvarima mogu da dođu da se prijave na pisarnicu gradske opštine gde će dobiti obrazac koji će popuniti. Nastala šteta prijavljuje se na obrascu u pisanoj formi u kome se navodi u čemu se šteta sastoji i koji je uzrok nastanka štete. Bitno je navesti tačne površine na kojima su imali poljoprivrednici štetu, ako se radi naravno o poljoprivrednim površinama, i da se navedu tačni brojevi parcela tih poljoprivrednih površina. Ljudi su se već javljali s obzirom da je javni poziv oglašen već krajem marta meseca i one mesne zajednice koje su pretrpele štetu jesu Poljane, Konatice, Draževac i Mislođini. Po završetku javnog poziva od strane opštine biće formirana komisija. Po završetku javnog poziva biće formirana komisija koja će vršiti procenu i popis štete na osnovu zahteva koji su ljudi dostavili na pisarnicu gradske opštine. Javni poziv građanima da prijave štetu nastalu usled poplave trajeće do 28. aprila.